Gost večerašnjeg dnevnika je bivši bosansko-hercegovački diplomata i ekonomski analitičar Draško Aćimović. Dobro vam večer i hvala što ste se odazvali našem pozivu. Dobro večer, drago mi da sam sa vama. Najprije da se osvrnemo na aktuelna poskupljenja u zemlji. Danas su evo održani štrajkovi, upozorenja u mnogim kompanijama i firmama zbog najavljenog poskupljenja električne energije do 350%. Mnogi će morati ugasiti firme, otpuštati radnike. Sa ekonomskog stajališta, kuda nas sve ovo vodi? Naravno, pored dva osnovna problema Bosni i Hercegovini, političke situacije i ekstremnog kriminala, korupcije koje je povezano i sa ovim, mogu reći da je osnova strateško neplaniranje ekonomskih procesa unutar zemlje. Konkretno to što se odnosi za ekstremno povećanje električne energije, svi znate da su se hvalili iz elektroprivrede da imaju povećanje od 33% izvoza električne energije. Pošto električna energija nije produkt koji se može držati na nekom skladištu, da bi se planiralo šta uraditi i koliko izvesti, a koliko, kolokvijalno rečeno, posuditi određenim kupcima, to je trebalo biti napravljeno. Međutim, jednostavno se izvozilo po vrlo niskoj cijeni i sada će se uvoziti po ekstremno visokoj cijeni. Znači, da je urađeno strateško planiranje, moglo se, struja se mogla određenim kupcima iznajmiti za taj period koji bi bili u obavezi, znači da je kupe po sadašnjim tržišnim cijenama i da nam je isporuče u momentu kad nam je neophodna. Osnovni problem svega u ekonomiji Bosne i Hercegovine je strateško u suštini planiranje kojeg nemamo ili barem smo ga izgubili, imali smo ga u vrijeme Jugoslavije, sada ga nemamo. Vi ste više puta ponavljali da je vlast još prije godinu dana trebala zaustaviti nepotrebne javne nabavke. Svi su se oglušili na to. Možemo li reći da je to jedan od uzroka ogromnih poskupljenja koja imamo? Apsolutno ste u pravu. Javne nabavke su detektovane kao najveći kriminal i korupcija od strane Evropske unije, od svih velikih zemalja. I to je ono što vlast nije željela da usvoji promjene u zakonu javnih nabavki da bi jednostavno mogli nastaviti slobodno sa svojim kriminalom i korupcijom. Zato imamo probleme, to je sve uzročno posljedično povezano. Zato imamo probleme sa kreditorima, zato ne možemo normalno da se zadužimo kod Međunarodnog monetarnog fonda koji nam je dao izvanredne uslove, ali rekao dajte ispunite samo i usvojite zakon o javnim nabavkama, što je osnovna i prioritet svega, da prestane kriminal i korupcija. Međutim, nije se ništa uradilo na tome. Tako da, apsolutno ste u pravu, to je rak rana našeg društva, javne nabavke. Bosna i Hercegovina, jasno nam je, nema zajedničku ekonomsku politiku. Da li i tu gubimo mnogo novca? Apsolutno. To je jedan od najvažnijih stvari. Unutar Bosne i Hercegovine mora postojati ekonomska saradnja, jer to je jedna zvanično jedna država. Kakve su politike, kakve se vode unutar Bosne i Hercegovine, jednostavno ne dozvoljavaju da se unutar Bosne i Hercegovine ekonomija normalno odvija. I tu gubimo milijarde, zato ide jednostavno nekontrolisani uvoz, ekstremno loše kvalitete, manje više, a svoju opet se vraća na strateško planiranje, svoju robu, na primjer u prehrani, mi jeftino izvozimo, onda uvozimo nekvalitetnu robu iz inostranstva, samo zato što između Republike Srpske i Federacije nemamo normalne ekonomske odnose. I stvara se jedna vještačka, takozvana nacionalna politika kupovine. Poskupljenja su nekako stavljena u drugi plan zbog političke situacije, a potrošačka korpa nam je sve skuplja. Mislim da je najbolji znak da građani Bosne i Hercegovine jednostavno, vi se sjećate da je Svjetska banka izbacila da je 500.000 ljudi na granici siromaštva, što znači da ne znaju do kraja dana da li će imati da nahrane sebe i svoju porodicu, a sada je povećana ta svjetska statistika na 800.000 ljudi. Jednostavno, to su ti znakovi koji jednostavno pokazuju šta se dešava sa tim poskupljenjem. Ne mogu, ljudi jednostavno ne mogu izdržati ta poskupljenja. I, nažalost, vlast se hvali sa povećanjem uvoza za 22%. Povećanje uvoza za 22% vam označava, ako vam je
Ulje bilo marku, sad je, ne znam, marku i 22, naravno da je da se povećao za 22% uvoz tog uvoznog ulja, na primjer. Znači, to je to i to će, i naravno, to poskupljuje u samoj maloprodaji. Ljudi to ne mogu izdržati, zaista ne mogu izdržati na ovaj način bez intervencija države. Nije poskupila samo struja, tu su i ostali energenti, hrana, piće, osnovne životne potrebe. Plaće i penzije su male ili stagniraju. Šta nam može donijeti nova godina koja je evo na pragu? Nažalost, ja bih volio, ja uvijek želim da kažem nešto dobro, pozitivno, afirmativno, međutim, zaista sam pesimista, moram iskreno reći da bilo šta može pozitivno dovesti sa ljudima koji su u vrijeme pandemije, u vrijeme ove najstrašnije poslije rata, najstrašnijeg perioda u Bosni i Hercegovini, jednostavno svoj narod uništili. I materijalno i u svakom drugom pogledu. Znači, sa tim ljudima šta možemo očekivati? Možemo, jedina šansa u ovom momentu je da se unutar sistema pojavi 10, 15, 20 ljudi koji će unutar sistema raditi jednostavno na neki način pokušati da se izbore protiv sistema i da rade za građane Bosne i Hercegovine. Inače, zaista nisam optimista, zaista nisam. Gospodine Aćimoviću, hvala vam što ste bili naš gost. Hvala vama.